sili, pogledajte masu, pogledajte mišić u motoriku jednog i drugog. A vi znate šta je sila. Matematičari i fizičari to najbolje znaju. Snaga sila je, znači brzina obavljenog posla. Dobro je to porodica iz Rakito, oni Verdići. Ajde publiko, nagradite Šišovića i ovog našeg prijatelja jednim aplauzom ako može. Prije početka borbe. Šišovića Juliana. Julijane, uvijek si dobro došao ovdje na Kočiće zbor kao i Šišović i Vjerdići i Ozo Perušković i Karlo Mandurić i da ne nabrajamo dalje, ima i dosta u poslušju. Recimo me ja, Montur, Kodeć, Kodeć, Koalicija Karamatić, Rastovača. O, Pićo, sklon se! Kon se Mićo! Boma! Mladen Kićanović dođe do razna sa oba. Tačno. Udar ga kamerom. E, malo, e! U stranu, malo Mićo! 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 Tako je to. Tako da ovaj Mićo vidi. Allah vrat. E, dolaj se. Dobar vodač. E, sad se onaj da govi. Vidit ćemo. Ja ću.
evo sada je vrijeme da malo agresivnije navedete bikove na borbu. Otjeraj! Sudije, šta radi? Najčeraj, koji utječe? Ajde ga, zem! Mošišović je jeblan! Ajde ga, zem! A Zeća Julijana, Julijane, čujemo se Julijane, brate. Ajmo lagano ako može. Pomozi Zeću. Još i dan danas pričava se borba nijedan jedina Pračanića i... A nu, vidite vas, da vini. Od Jablana, čije vlasništvo, Mesnica Šišović. Mesna industrija Šišović, imate priliku da gledate iz neposredne blizine dva teškaša. Neće se tu, pomirće se, vidi. Evo, vidi, vidi. Vraća po babine linije, neće. A neće, on će krv. Ovo je revanč. Nema. Pomiru se, ne, ne, to mi. Evo, vidi. Jarane. Ej, Šišović, smak se, Mićo. Ide je ovo prvi, ali Boga mi uzraća i Julijanov bik. Vidite kako dobro. Sad ga zeća. Ovamo na Milenku i ovamo na Javljiva. Karaga, kada ti Milenku čuo? U
visokom 17. septembra priprema se dobra, dobra korida Kozireka. Biće ono sunce, grije, velika je suša. Bijeli Marko iz Banovića dolazi sa transparentom, nisam viđe na oko Pantića na visoko. Bijeli Marko Balika Đerzića. Pa finale 2-6.